Evo nas poštovani gledalci nazad slikom i tonom u Feniks Čarnog areni u Debrecenu gde pratimo Evropsko prvenstvo za dame. Danas je prvi dan otvaranje turnira koji se igra u tri zemlje, Mađarskoj, Austriji i Švajcarskoj. Meč između Švedske i Severne Makedonije u okviru grupe A gde se još nalaze Mađarska i Turska koje su odigrale nešto ranije tokom dana svoj duel. Mađarska je bila bolja 30-24 i trenutno je na prvom mestu grupe A. Švedska posle prvih 30 minuta u prvom delu vodi 15-7 u samo dve intervencije Joane Bunsen, ali jedan pozivni od gola. Na drugoj strani Miteska po mojoj evidenciji ima pet intervencija, sada ćemo i vidjeti potvrdu statistike EHF-a. Tri intervencije ima Miteska na drugoj strani, a Makedonija gubi sa 8 razlike. Učešće je broj 7 za Makedoniju na evropskim prvenstvima, najbolja pozicija takođe sedma 2008. godine. Natali Hagman dobro u prvom poluvremenu sa jednim promašajem i pet postignutih golova. Ona je ujedno i najbolji strelac na meču. Ko Švedske Emma Lindqvist tri pogotka. U Makedoniji najbolji strelac Kiprijanovska sa tri pogotka. Dva gola je postigla Mađovska. Imamo strelace još Janku Lovsku i Đatevsku. Dakle, Makedonke sedmi put na evropskom prvenstvu. Kroz kvalifikacijnu grupu pet su se plasirale. Pore Španije su zapravo Španije su izgubile dva puta, ali su dva puta dobili Litvaniju i Azerbejdžan. Što se tiče Švedske, one su 14. put na evropskom prvenstvu. Na prošlom euru 2022. zauzele su peto mesto. Inače, ovo evropsko prvenstvo je pa u neku ruku i eksperimentalno, s obzirom da se prvi put imamo šest grupa po četiri ekipe, dakle 24 ekipe na starom kontinentu učestvuju na evropskom prvenstvu. Dakle, nakon ovih grupnih mečeva, dakle, po dve prvoplasirane ekipe iz svake grupe će se plasirati dalje, onda će u glavnoj fazi biti formirane dve grupe po šest timova. I čekat ćemo kasnije četvrtfinaliste i tako dalje. Nastavljen je meč, prvi napad Jenny Karlsson, Jonina Roberts i Lindqvist i ostvaren je višak za Hagmanovu, koja nije uspjela protiv Miceske. Četvrta intervencija golmanke Slatine. Svakako su svesne Makedonke da protiv Švedske generalno nemaju šta da traže u rezultatskom smislu. One će danas pokušati da odigraju što bolji meč, da se pripreme za naredne duele. A Makedonija već svoj sledeći duel igra protiv Turske, što će biti za njih glavna utakmica, jer i same znaju da protiv domaćina Mađarske nisu favoriti. Da vidimo kontranapad. Jamina Roberts uspeva da postigne gol. Pogađa Švedska, prvi gol u nastavku. Finu istrčala Jamina Roberts, kapitenka ekipe. Vode Šveđanke 16-7. Plus 9, najveća prednost na meču. Vodele su Makedonke na startu meča 3-1, ali Švedska beleži prvo vodstvo u 9. minutu i od tog momenta razlika se samo povećava. Dosta grešaka Makedonke u prvom poluvremenu, velika borbenost, to ne treba sporiti. Devojaka u crvenim dresovima, a moram napomenuti još jednom da je Makedonija jedna od najmlađih selekcija na EHF Euro. Samo tri igračice preko 30 godina ostale. 2003. 2005. zaista jedna izuzetno mlada i potentna selekcija. Natali Hagman, 6 od 8 šutira, ubitačni strelac, a divno lopte uputila i Bunsen, golmanka Ludinsburga, jedan od najboljih golmana u Ligi šampiona ove sezone. Je prvi čuvar mreže švedske reprezentacije, koja je dobila prilike u drugom poluvremenu, iako je njen par danas Evelina Eriksson. Makedonija nakon onih 10 minuta golgeterskog posta od 20. do 30. sada još 2.40 dodatno u drugom poluvremenu nije postavila gol, tako da se bliži 13. minutu bez gola. Selekcija koju predvodi Kristijan Grčevski. Na poziciji desno beka sada Georgijevska. Treći praktično desni bek pušten u igru. Probaće Jankulovska. Georgijevska je rođena 90. godine. Ona je jedna od iskusnih igračica, ali beležimo Jani Bunsen
treću odbranu i novu asistenciju. Kako baca te paralele Joana Bunsen za sedmi gol Natalie Hagman. Sada je razlika prešla 10 golova. Grčevski je već u prvom poluvremenu zvao dva timeouta. Makedonija, ako se ovako nastavi, prijeti katastrofa. Evo, Jamine Roberts koja preseca pas i pobeđa treći put. 19-7. Već je plus 12. Ova grupa se igra u Debrecenu, ostale grupe biće podeljene na Innsbruck i Basel. Objasnio sam sistem, dakle po dve najbolje selekcije iz šest grupa idu u drugu fazu, formiraju se dve grupe po šest učesnika, a da vidimo novi pokušaj Hagmanove, preterala je Hagman. U nekim slučajevima sudija može da dosudi dva minuta isključenja za igrača koji, ako proceni da igra želi da ponizi golmana. Ovde nisam siguran da je baš Hagman želeo da ponizi golmana, već da bude onako atraktivno u situaciji da malo podigne nivo raspoloženja, pa možda i makedonske publike. Georgijevska. Nema pogotka. 15 minuta Makedonija bez gola. Da vidimo. Zato imaju dobru Micevsku. Peta intervencija. Peta intervencija. 24-godišnje Micevske. Hagman, iako ima 7 golova, 3 šuta je promašila. Natalie Hagman, 24-godišnje Micevske. Vidimo da li će Makedonke konačno upisati gol. Koraci. Ogroman problem sada već. Mislim, čak i psihološke prirode imaju Makedonke. Roberts. Brani Micevska. Drugi promašaj Jamine Roberts. Ali sada mogu da iskoriste ovaj prvi talas Makedonke. Zastale su ipak Stefanoska i Georgijevska. Doviknuo je sa klupe Kristijan Grčevski da se stane. Da se ne žuri, da se ne ulazi u trku sa Švedskom. Jer tu retko koja selekcija današnjica ima šanse. Osim naravno Skandinavije. Evo su sada brani još jednom Bunsen. Sjajno Zicer je branila dugonoga Joana Bunsen. Punih 17 minuta Makedonija bez gola. Za to vreme Švedska nastavlja da pogađa preko Jenny Carlson, sada stižu do novo gola, mada ovo je bila prelepa akcija praktično Cepelin za Jankulovsku. Vidite kako je lepo ovde šutirala Jenny Carlson. Sada već počinje onako i da brani ono što obično brani Joana Bunsen. Četiri odbrane uz postignuti gol. Stefanoska do Georgijevski. Fino izlaze Lindblom. Dva puta je promašila Zicer u prvom poluvremenu Lindblom, ali svi znamo koliko je važna u defanzivi reprezentacije Švedske. Osamnaest minuta bez pogotka Makedonije. Stefanoska.
Stefanovska. Ukrajinke sude ovaj duel, Marina Duplio, Lena Pobedrina. Jako dobro obavlja svoj posao. Vidimo šta sada ovde nije jasno Makedonkama. Da li još jedno dodavanje dozvoljeno? Pasivan napad. Šutiraće levo krilo, interesantno. Probala je Sazdovska, čije je udarac blok ukrotio. Onda je pokupila loptu Bunsen. Roberts. Probijanje. Da, da. Dobro se tamo namestila Sazdovska. Da vidimo, sada konačno Ristovska. Sara Ristovska postiže prvi gol na evropskom prvenstvu nakon 19 minuta. Od 20. minuta prvog poluvremena do ovog momenta. Vidite kako je pesan aksne što su primile pogodak, a rezultat je plus 12. Bilo je plus 13, najveća prednost za selekciju Švedske do malo časa. Dva minuta je isključena sada Marija Jankulovska. Roberts, Carlson, Hagman. Ima švedska igrača više, ali kao da su bile neodlučne i na kraju nekako višak za desno krilo. Hagman je promašila. Hagmanova šutira 7 od 12. To je slab učinak za krilo njenog renomea. Najbolji strelac svetskog prvenstva 2021. godine. Mnogo individualnih nagrada kada govorimo o Natali Hagman, a evo drugog gola Joane Bunsen. 21 prema 8. Ovde je praktično sve gotovo još nakon prvog poluvremena i vodstva Švedske od 15-7. Još jedna jeftina izgubi za prvo mesto sa domaćinom Mađarskom. Dobra Roberts. Fino je kreirala višak za Elin Hansson. 24-8. Dena lopta za lagan pogodak Natali Hagman. 8 od 13 šutira Hagmanova, koja ima 33 godine, rođena u Farsti, u Štokholmu. Pre, ja sam rekao, 33 godine igra za Žaškuru, Lugi, Holstebro, Nikopin, ČSM Bukurešt, Odense, Nant i od 2023. u Rumuniji, u Volčeji. Ima dve medalje sa evropskih šampionata iz 2010. srebro i bronzu iz Hrvatske i Mađarske 2014. Makedonke su 4 puta bili isključene, jednom samo Šveđanke. I tu ima, naravno, razloga zbog čega je velika razlika, ali pre svega u kvalitetu. Georgijevska prolazi i ne pogađa pored Bunsenove. Šesta odbrana, četvrta u nastavku. Roberts, divan pas za Hagman. Pogađa Hagman. Ušla je ovoga puta jako ozbiljno šut Natali Hagman. Dosta si promašivala, Bunsen odlazi na klupu. Menjaće Evelina Eriksson. Momaka ČSM Bukurešt. I kako je poletela ka lopti Kiprijanovska. A evo, ovo vam sve govori. Plaćaju danak na iskustvu i mladosti Makedonke. Poslednjih 15 minuta. Sazdovska. Izvinjam se, Senijevska je u igri. Sigurno će biti mnogo drugačije protiv Turske, dosta slabiji protivnik od Švedske. Selekcija
koja će biti sledeći protivnik Makedonije. Sada Carlson isključen na 2 minuta. Drugo isključenje za Šveđanke. U prvom poluvremenu Nina Dano je bila prvo isključena igračica. Poslednjih 15 minuta u Sednerac koji će imati Makedonke. Izvešće ga Kiprijanovska. Brani Eriksson. Hladnokrvna Evelina Eriksson. Prvi promašeni Sednerac na metu za Makedonke. We have just opened the voting for the player of the next awards.